U današnjem videoklipu ću vam predstaviti novi sistem protivvazduhoplovne odbrane dugog dometa turskog proizvođača Aselsan, koji je proizveo senzore i elektroniku, dok je rakete proizveo proizvođač Roketsan. Inače, ovaj turski sistem PVO pogađa ciljeve u vazduhu na daljinama od preko 150 km i po karakteristikama je u rangu ruskog protivvazduhoplovnog sistema S-300 PMU-2. Turska je pre par dana izvršila testiranje domaće proizvedenog raketnog protivvazduhoplovnog sistema dugog dometa Sajper. Tokom testa raketni sistem Sajper je pogodio metu na visini od 8000 metara. Po prvi put su testirani osmatračko-akvizicijski radar zasnovan na elektronskom sistemu za pronalaženje informacija, a takođe i centar za kontrolu i sistem za lansiranje projektila. Sprovedeno testiranje je bilo u integrisanom režimu jer su aktivno korišćeni komunikacioni sistemi turske odbrane. Do sada nije bilo detaljnih informacija o strukturi protivvazduhoplovnog sistema Sajper, ali je posle posljednjeg testa postalo jasno da se Sajper sastoji od centra za upravljanje, radara za kontrolu, radara za pretragu, sistema za lansiranje projektila ujedno i sistema za transport raketa, lansirnih projektila, komunikacione stanice, uređaje za prenos komunikacije, sistema održavanja, alata za popravku kao i simulatora za obuku. Sistem PVO dugog dometa Sajper je ranije bio zvan ISR-U, što u prevodu na srpski jezik znači štit. Turski sistem PVO Sajper obezbeđuje vazdušnu odbranu dugog dometa strateških objekata od neprijateljskih napada i ima distribuiranu arhitekturu. Ovaj sistem PVO ima mogućnost dejstva na bliskim i velikim udaljenostima, višestrukog i konstantnog dejstva, rad u lošim vremenskim uslovima, na zemlji ili u vazduhu. Novi sistem PVO omogućava veću integraciju komandne kontrole sa višestrukim taktičkim vezama podataka, vezom sa sistemom upravljanja radarskom mrežom RADNET i informacionim sistemom vazduhoplovstva HVBS. Glavne karakteristike Sajper raketnog sistema su upravljanje i distribucija informacija u okviru komandne kontrole, višestruka i sekvencionalna paljba, procena pretnje i distribucija raketa, nekoliko režima otvaranja vatre, ručno, poluautomatski i automatski, automatska dijagnostička kontrola, višenamenska radarska fuzija, dvosmerna komunikacija sa projektilima, interfejs sa informacionim sistemom vazduhoplovstva HVBS, RADNET konekcija, ugrađena simulacija itd. Na osnovu potpisanog ugovora između državne turske agencije SSB i kompanije Aselsan za potrebe komande ratnog vazduhoplovstva Turske razvija se pretraživački radar dugog dometa i multifunkcionalni radar za upravljanje vatrom sa visokom mobilnom strukturom sistema. Smatračko-akvizicijski i višefunkcionalni radar su radari nove generacije sa ASA elektronskom arhitekturom i infrastrukturom za digitalno formiranje radarskog snopa. Ovi radari mogu da koriste meteorološke podatke za povećanje performansi detekcije i praćenja ciljeva u vazduhu, a njihova ASA arhitektura i modularni dizajn podržavaju koncepte niskih troškova održavanja i visoke dostupnosti. Osmatračko-akvizicijski radar UMAR je izveden iz radara za rano upozorenje TEIRS. Višefunkcionalni radar CFAKR je s druge strane dizajniran u okviru sistema Sajper. CFAKR antena se može koristiti u sektorskom režimu sa bočnom pokrivenošću od 360 stepeni i rotacijom ili sa stojećom antenom. Ovaj radar u funkciji radara za kontrolu vatre može da prati više ciljeva, dovoljno osjetljivo da usmeri rakete sistema na metu u borbi na daljinu. Istovremeno, zahvaljujući svojoj multifunkcionalnoj strukturi, može da obavlja i funkciju regionalne, odnosno sektorske pretrage u slučaju potrebe. Pored ASA radara, sistem Sajper uključuje i podsisteme koji obezbeđuju prepoznavanje svoj tuđ ciljeva u vazduhu i komunikaciju na liniji podataka o raketama.
Više funkcionalni radar je montiran na taktičkom vozilu 6x6 pogona točkova i može se lako kretati po terenu. Sa svojim kompaktnim dizajnom, više funkcionalni radar se može lako transportovati na velike udaljenosti uturom na mnoge platforme za prevoz. Pošto Srbija ima dobre bilateralne odnose sa Turskom, sa kojom dogovara nabavku i naoružanih bespilotnih letelica Bayraktar TB2, moglo bi se razmotriti i nabavka ovog turskog sistema PVO dalekog dometa, jer je Turska članica NATO, pa ne bi bilo problema oko nabavke ovog sistema, a u Srpskoj PVO bi bio zadužen za gađanje ciljeva na većim daljinama od kineskog FK-3.